Ekipa Vojvodine je celog prvenstva lider na tabeli i najozbiljnije kandidat za ulazak u viši rang. Ekipa koja postiže najviše poena, u proseku čak 90 poena, koja šutira najviše šuta za 3 poena, najveći broj pokušaja ima nekih 35 šuta čak, znači gde na naših 30 to će biti zanimljivo, košarkaški obračun da kažem, jedan onda imaju veliki broj osvojenih lopta, isto i to, u tom elementu su najbolji, da ne nabram već u kojim elementima su sve najbolji, igraju jednu agresivnu odbranu, presim po celom terenu sa udvajanjima dosta, sa dosta rotiranja i pomaganja, tako da su nezgodni i u prenosu i u svim elementima, da kažem. Novosađani su mlada ekipa, ali bi trebalo obratiti pažnju na one starije, Stojičića i Bjelicu. Mi igramo i derbi kola sa ekipom Vojvodine, koja važi za možda i najjaču ekipu u ligi. Oni su blagi favoriti. Kroz celu ligu igraju sjajno, jednu atipičnu košarku za ovaj rang takmičenja, igraju veoma brzo sa velikim brojem šuta za tri poena, veliki broj napada. Mi moramo da se snađemo na taj njihov sistem igre. Kako da kažem, oni su blagi favoriti u ovoj utakmici, ali ne smemo mi da podcenimo sebe uz našu publiku koja bude uvek naš šesti igrač u našoj hali, to bi trebalo da bude naša pobjeda. U nedelju će u Pirotu biti organizovan i mini basket festival. Očekuje se dolazak 20 ekipa, ceo ovaj naš region, istočna i jugoistočna Srbija, znači najviše ekipa će biti iz Niša, onda se očekuje dolazak ovih ekipa Bor, Zaječar, Knjaževac, pravi jedan spektakl za mini basket. A zvanično otvaranje znači je u nedelju od 13 časova u sali Pedagoške akademije. Znači isto bih pozvao sve ljubitelje košarke koji su ta slobodni da dođu i da vide decu na delu, da kažemo, naslednike ovih naših prvotivaca. Mini basket festival biće održan u salama Pedagoške akademije i sali osnovne škole Vukaradžić od 10 do 17 sati.